Može li se jednim potezom pera ili sa nekoliko rečenica izgovorenih pred novinarima potpuno srušiti sve ono što je građeno decenijama? Živimo u vremenu kada se granice ne pomeraju samo tenkovima, već i rečima koje odjekuju jače od artiljerije. Zamislite sastanak na vrhu, mjesto gdje bi svjetski lideri trebali da kroje planove za stabilnost, a umjesto toga svjedočimo geopolitičkom zemljotresu koji prijeti da potpuno promijeni mapu svijeta kakvu poznajemo. Ono što se upravo dogodilo u Ankari na samitu NATO-a nije običan diplomatski susret. To je jasan znak da stara pravila više ne važe i da ulazimo u eru u kojoj se interesi moćnih lome preko leđa manje utjecajnih, dok se savezništva krše jednim potezom ruke. Povod za ovu veliku promjenu jesu zapaljive reči koje su pale direktno pred turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom, a koje su istog trenutka uzdrmale osjenjake u Kopenhagenu, Briselu i širom europskih prestolnica. Ponovo je, kako se navodi u izvještajima medija, pokrenuto pitanje koje je pre par mjeseci smatrano nečuvenim. Pitanje suvereniteta nad najvećim ostrvom na svetu. Izjava da Sjedinjene Američke Države treba da preuzmu kontrolu nad Grenlandom, a ne da njime upravlja Danska, odjeknula kao bomba. Logika iza ovog stava je surovo pragmatična. Danska navodno ne troši dovoljno novca da bi stvarno pomogla tom ogromnom prostranstvu, dok sa druge strane to ostrvo leži na neprocenjivim strateškim rezervama minerala i predstavlja ključnu tačku za sisteme ranog upozoravanja od raketnih napada. U vremenu kada se u vazduhu osjeća miris novog velikog sukoba sa Kinom, onaj ko kontroliše Arktik, kontroliše budućnost trgovinskih i vojnih puteva. Ali ovdje priča tek počinje da se zapliće. Ova teritorijalna pretenzija Donalda Trumpa nije izolovan incident, već deo mnogo šireg i opasnijeg plana. Evropi je upućeno direktno i nediplomatsko upozorenje da previše troši američki novac, a istovremeno se suočava sa sopstvenim istorijskim greškama kroz nekontrolisanu migraciju i energetsku zavisnost. Poruka iz Ankare je jasna i brutalna. Ako Evropljani ne budu pazili na te dve stvari, Evrope više neće biti, a Amerika bi mogla jednostavno da povuče sve svoje vojnike i ostavi stari kontinent samom sebi. To više nije samo prazna prijetnja, to je uvid u svijet gdje svako brine isključivo o sebi. I baš tu nastaje problem koji menja celu sliku saveza. Dok se zapadni lideri češljaju i razmišljaju o protokolima, domaćin samita, Turska, pravi posao veka. Godinama je Ankara bila pod teškim američkim sankcijama zbog nabavke ruskih protivvazdušnih sistema S-400, a izbacivanje iz programa moćnih borbenih aviona F-35 smatrano je trajnim raskidom povjerenja. Međutim, pazite sad, situacija se okreće za 180 stepeni. Donald Trump je najavio ukidanje tih sankcija, jer kako se sazna iz diplomatskih krugova, vreme je da se saradnja obnovi, a povratak Turske u program F-35 ponovo je na stolu. Zašto? Zato što je Turska pokazala lojalnost tamo gdje su drugi zakazali i zato što u novom dijeljenju karata Amerika treba jake i odlučne partnere na terenu, a ne neodlučne evropske birokrate. I dok se ovi krupni geopolitički dogovori sklapaju iza zatvorenih vrata, sa druge strane, u samom srcu samita vodi se grčevita borba za opstanak. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski koristi svaki minut u Ankari da obezbedi ono što mu je najpotrebnije, sisteme protivvazdušne odbrane. Nakon stravičnih i razornih raketnih napada na Kijev, situacija je postala alarmantna. Zelenski je, kako navode mediji, potpisao novi sporazum o dronovima sa Estonijom, zemljom koja i sama osjeća hladan dah Rusije na svom istočnom krilu, ali svestan je da sami dronovi nisu dovoljni. Ukrajini, kaže, hitno trebaju antibalistički sistemi. Američki patriot jeste izvrstan. Kako sam kaže, ali zapadna industrija jednostavno ne proizvodi dovoljno raketa da
pokrije sve rupe na frontu. Zato se iza kulisa vrši ogroman pritisak da se Kijevu odobri licenca za sopstvenu proizvodnju ovih moćnih sistema. Međutim, dragi gledalci, slušajte ovo. Dok Ukrajina traži oružje za nastavak borbe, iz američke delegacije stižu najave koje bi mogle da prekinu sve trenutne vojne kalkulacije. Izrečena je tvrdnja da će rat u Ukrajini biti rešen uskoro, jer su obavljeni dugi i ozbiljni razgovori i sa Vladimirom Putinom i sa Volodimirom Zelenskim. Prema tim izjavama oba lidera zapravo žele dogovor, a kada se ujednačeno ubaci neko ko za sebe kaže da mu je uzimanje dobrih ugovora životni poziv, onda je jasno da se iza kulisa sprema diplomatski pritisak kakav svijet odavno nije video. Ali Moskva sa svoje strane, kako prenosi TASS, prema izjavama Dmitrija Peskova, pažljivo prati svaki korak i svaku reč iz Ankare. Iako Rusija kritikuje konfrontacioni ton NATO saveznika, Peskov je naglasio da se u Kremlju nadaju da će napori da se situacija usmeri na miran put na kraju uspeti, podvlačeći da je Putin uvek ostao otvoren za dijalog. Ali kako finansirati sve ove nagle promjene i naoružavanje u trenutku kada su državne kase prazne? I tu dolazimo do ključne stvari koju je malo ko očekivao. Kanada je na samitu izašla sa potpuno novim revolucionarnim predlogom, osnivanjem specijalne odbrambene banke sa 9 zemalja članica, među kojima su Albanija, Belgija, Grčka, Rumunija, pa čak i sama Ukrajina. Ova institucija, nazvana Banka za odbranu, bezbednost i otpornost, osmišljena je tako da zaobiđe standardne ekonomske kočnice. Ona će, kako navode, povlačiti kapital sa međunarodnih tržišta i omogućiti državama da se naoružavaju na dug, ali pazi sad, van svojih nacionalnih bilansa stanja. To praktično znači da se vojni troškovi skrivaju od očiju domaće javnosti i ekonomskih pravila. Dalje, prema medijskim navodima, Velika Britanija je, međutim, odmah stavila veto na svoje učešće u ovom projektu. Britansko ministarstvo financija je preplašeno da bi novo zaduživanje izmaklo kontroli Whitehalla, što je otvorilo dubok jaz među saveznicima. I upravo taj potez Velike Britanije razotkriva tešku unutrašnju krizu u kojoj se ova zemlja nalazi. Dok premijer stiže u Ankaru, praćen cvećem i formalnim dočekom, kod kuće ga čeka pravi rat sa sopstvenim vojnim vrhom. Kako navode britanski izvori, njegovi ključni vojni savjetnici otvoreno su ga optuživali da je svojim oklevanjem i jednogodišnjim odlaganjem strateškog pregleda odbrane postavio zemlju potpuno ranjivom. Međutim, poruka vojnih stručnjaka je zastrašujuća. Kažu, Rusija bi mogla biti spremna za napad na NATO već do 2030. godine, a Britanija je izgubila dragocenu godinu dana za mobilizaciju industrije. U britanskom odbrambenom planu zjapi ogromna crna rupa od 15 milijardi funti, zbog čega se u kuloarima samita već šuška da bi Washington mogao da primeni kaznene mere i povuče bezbednosnu podršku Londonu ako se potrošnja hitno ne poveća. Za to vreme diplomatski sukobi unutar samog saveza poprimaju razmere ličnih obračuna na društvenim mrežama. Napetost između Vašingtona i Rima dostigla je vrhunac kada je objavljena slika italijanske premijerke Giorgie Meloni uz komentar Donalda Trumpa da je protiv nje potrebna zabrana prilaska. Iako se u javnosti pokušava spustiti lopta tvrdnjama da je ona zapravo dobra osoba, krivica se jasno svaljuje na Italiju, jer je odbila da pošalje vojnu pomoć u Ormuski Moreuz i da se upliće u krizu oko Irana. To pokazuje da Amerika više ne oprašta neutralnost ili uzdržanost. Ili ste potpuno unutra, pratite svaki mig Vašingtona ili postajete meta javnih kritika i političke izolacije. Samit u Ankari je tako ogolio sve pukotine starog sistema. Svedoci smo stvaranja novog svjetskog poretka gdje se suverenitet malih naroda dovodi u pitanje zbog prirodnih resursa, gdje se sankcije ukidaju preko noći u zamenu za vojnu geostratešku poziciju
i gdje se tradicionalni saveznici suočavaju sa ucenama i prijetnjama povlačenjem trupa. I baš u trenutku kada se činilo da su sve karte na stolu u Ankari, društvene mreže i strani vojni portali su bukvalno eksplodirali zbog novih, dramatičnih informacija koje potpuno menjaju ovu geopolitičku slagalicu. Pazite sad ovo. Dok javnost bruji o Grenlandu, iza kulisa je procurila vest da su danski zvaničnici hitno sazvali vanredni sastanak u Kopenhagenu. Kako prenose pojedini evropski izvori, unutar NATO-a je nastao potpuni raskol jer Danska ove Trumpove izjave više ne doživljava kao biznis predloge, već kao direktnu prijetnju svom teritorijalnom suverenitetu. Šuška se da su skandinavske zemlje pokrenule tajne konsultacije o stvaranju sopstvenog severnog odbrambenog štita u slučaju da se Amerika zaista povuče iz Europe. Ali ovdje priča nestaje, jer u isto vrijeme stiže još jedan hladan tuš, ovog puta iz monetarnih krugova. Kako navodi Financial Times, kinesko ministarstvo spoljnih poslova je već izdalo oštro i jako uvijeno upozorenje povodom Trumpovih planova za arktičke minerale. Peking je prema tim izveštajima jasno stavio do znanja da Arktik ne pripada nijednoj supersili i da će svaki pokušaj monopolizacije strateških rezervi naići na odlučan odgovor. To praktično znači da bi Grenland, koji je do juče bio sinonim za led i mir, preko noći mogao postati novo južno kinesko more, poprište direktnog sukoba dve najveće nuklearne sile. I dok se na severu kuva novi hladni rat, na samom jugu Europe u Rimu besni pravi politički požar. Nakon što je Trump javno pomenuo zabranu prilaska za Giorgio Meloni, izvori bliski italijanskoj vladi javljaju da je u italijanskom parlamentu došlo do žestokih rasprava. Pojedini tamošnji mediji tvrde da Melonijeva sada trpi ogroman pritisak opozicije koja zahtjeva da Italija zauzme mnogo oštri stav prema Washingtonu i Trumpu, pa čak i da preispita svoje finansiranje NATO projekta. Sa druge strane, pogledajte šta se dešava sa novoosnovanom odbrambenom bankom koju gura Kanada. Tek što je objavljen spisak 9 zemalja osnivača, vojni analitičari na internetu su već počeli da je nazivaju ranom ekonomijom Trećeg svjetskog rata. Kako se navodi u pojedinim nezavisnim analizama, ovaj potez je zapravo očajnički pokušaj manjih evropskih zemalja da se naoružaju mimo znanja svojih građana, jer su svesni da Trump ne blefira kada kaže da će povući američku vojsku. Sve ovo nam pokazuje da sastanak u Ankari nije samo obična diplomatska predstava. Ovo je bukvalno trenutak kada se uživo pred našim očima cepa stara mapa sveta i piše neka nova, mnogo opasnija istorija. I dok su svi gledali u Trumpa, Erdogana i Zelenskog sa druge strane pregovaračkog stola, odigrao se potez koji niko nije očekivao. Kako javljaju pojedini dobro obavešteni izvori sa društvene mreže X, nemačka delegacija je doživjela potpuni fijasko iza zatvorenih vrata. Berlin je, prema tim izveštajima, pokušao da blokira Trumpov predlog o ukidanju sankcija Turskoj, plašeći se da će jačanje Ankare potpuno marginalizovati utjecaj Njemačke u francuske unutar alijanse. Međutim, Trump ih je, kako prenose mediji, kratko presekao rečenicom da zemlje koje ne plaćaju svoje račune nemaju pravo glasa o tome ko će dobiti avione F-35. Ovo pokazuje da je osovina Berlin-Pariz, koja je decenijama vodila glavnu reč u Europi, sada potpuno gurnuta u stranu. Ali ovdje priča nestaje. Svedoci smo još jednog dramatičnog momenta koji se upravo dešava na mrežama. Kako navode pojedini nezavisni vojni analitičari, u trenutku kada je Zelenski potpisivao sporazum sa Estonijom, ruski izviđački avioni su podignuti duž cele baltičke granice. Iako zvanično to nije potvrđeno od strane NATO komande, na specijalizovanim sajtovima za praćenje letova zabeležena je vanredna aktivnost iznad Baltičkog mora. Mnogi smatraju da ovo nije slučajnost, već direktna vojna poruka Moskve upućena Ankari tokom ovog samita.
I tu dolazimo do najvažnijeg zaključka ove velike drame. Kako se navodi u najnovim izvještajima koje prenosi Reuters, generalni sekretar NATO pakta Mark Rutte proveo je prethodnu noć u paničnim pokušajima da sastavi zajedničku deklaraciju koju bi Trump uopšte pristao da potpiše. Postoji ozbiljan strah, kako tvrde izvori iz diplomatskih krugova, da bi američki predsjednik mogao da dobije finalni dokument samita ako u njemu ne bude jasno definisano da Evropljani moraju istog trenutka da preuzmu kompletno finansiranje ukrajinskog sukoba. Ako su ovi navodi tačni, u narednih 24 sata EU bi mogla da se suoči sa najvećom finansijskom ucjenom u svojoj istoriji. Sve ovo nam jasno pokazuje da se u Ankari ne kroji samo trenutna vojna strategija, već se bukvalno deli plen i crtaju nove interesne sfere za narednih nekoliko decenija. Stara, sigurna Evropa, zaštićena američkim nuklearnim štitom, zvanično je prestala da postoji na ovom samitu. Dragi gledalci, šta vi mislite o ovim najnovim dešavanjima? Da li će Trump zaista uspeti da slomi otpor Europske unije i natera ih da plate svaki dolar, ili će Berlin i Pariz pronaći način da uzvrate udarac? Kako komentarišete potez Kanade sa odbrambenom bankom, da li je to spas za Zapad ili uvod u totalni ekonomski kolaps zbog naoružavanja? I na kraju, šta mislite o sudbini Grenlanda? Da li smo svedoci početka nove velike zlatne groznice na Arktiku zbog koje bi sutra mogao da izbije rat globalnih razmjera? Ostavite svoje mišljenje u komentarima ispod videa. Prijavite se na kanal ako već niste i obavezno kliknite na to zvonce za obaveštenje jer pratimo sve ove događaje iz minuta u minut. Vidimo se već u sljedećoj analizi.